Prema zapisima iz crkvenih knjiga, poslednji ozbiljan zemljotres kod nas u Vojvodini dogodio se u 18. veku u rejonu Ledinaca. Prema izvorima, prvi potres bio je 20. decembra 1739. a drugi nakon nešto više od mjesec dana 24. januara 1740. godine. Priče o ovim zemljotresima od pre tri veka, sudeći po reakciji meštana čiji preci datiraju sa ovog područja, nisu ostale sačuvane u usmenom predanju. Za taj zemljotres nisam čuo. A vaši preci su isto sa ovih prostora, je li tako? Svi odavde, da. 1740. Ne. Ne mogu da nisam nešto ne... Nije nikad niko pričao, baš o zemljotresu stvarno nije nikad. U želji da saznamo nešto više o zemljotresima koji su tutnjali našim tlom tokom 18. veka, pokušali smo da kontaktiramo nadležne službe, ali niko od njih nije bio upoznat sa ovim događajem. Stoga smo pozvali Republički seizmološki zavod i proverili da li Srbiji prijeti opasnost od zemljotresa. Seizmička opasnost na prostoru Srbije je uvijek stalna. Kada se gleda geološka istorija, već milionima godina ta seizmička opasnost je nepromenjena. Mi to ne posmatramo u nekim granicama koji se tiču geološke istorije, već posmatramo nekoliko dana, pa onda tako imamo pogrešnu sliku. Što se tiče konkretno prostora Vojvodine, tu također postoji seizmička opasnost koja je niža u odnosu na ostale delove Srbije. Na teritoriji Vojvodine mi imamo tri seizmološke stanice, jedna je na Fruškoj gori, jedna u Subotici i ova treća je na Vršačkom bregu. Prema projekcijama seizmologa na teritoriji Vojvodine se može dogoditi zemljotres do najviše 5 stepeni Richtera. Sve o seizmološkoj opasnosti, očekivanim intenzitetima i parametrima, kao i o budućim zemljotresima na ovim prostorima, možete da pogledate na kartama Hazarda na Republičkom seizmološkom zavodu. Ove karte su interaktivne i inovirane su 2017. godine. A najugroženija područja su područja Fruške gore i jugoistočnog Banata, s tim da je njihova verovatnoća na nivou 1 u 500 godina.